Nezadovoljstvo na nacrt rebalansa gradskog budžeta iskazali su danas tokom održavanja treće po redu javne rasprave i predstavnici javnih ustanova kao i mjesnih zajednica za koje se izdvaja dio novca iz budžeta grada. Međutim, kako kažu u Gradskom odjeljenju za financije, prijedlog rebalansa budžeta će biti izrađen narednih dana i proslijeđen resornom ministarstvu radi potrebne saglasnosti, nakon čega će 6. avgusta ovaj prijedlog doći pred Skupštinu na konačno usvajanje. Ustanove moraju da shvate da njihove aktivnosti, oni su na grantu i oni dobijaju srazmjerno veličine budžeta i naše mogućnosti. Znači, ukoliko imamo ove probleme koje imamo finansijske, onda je logika da i oni dožive određena smanjenja i da oni svoje aktivnosti moraju prilagoditi tom novom momentu i da nađu uštede u svojim rezervama da se tih nekih 10, 15, 20% smanjenja budžeta koje se dešava desi tamo gdje oni procijene da mogu da naprave uštede ili da ne odrade neke poslove koje su planirali u ovoj godini bilo koje vrste da bi imali budžet prilagođen ovom predlogu kojim je u budžetu i da bismo mi time završili budžetsku godinu stabilno finansijski. Primjedbe na nacrt rebalansa budžeta i na nova smanjenja novca koji je potrebno izdvojiti iz budžetske kase imali su i u javnom preduzeću Vode. Kako tvrdi direktor ovog preduzeća, 620.000 maraka se na godišnjem nivou izdvaja iz gradske kase, od čega je 350.000 maraka namijenjeno potrošnji za sprovođenje javnih nabavki koje se raspisuju za održavanje kanalske i putne mreže, dok je preostali novac u iznosu oko 300.000 maraka namijenjen tekućim troškovima preduzeća. Međutim, novim nacrtom o rebalansu budžeta, sredstva ovom preduzeću su umanjena za oko 150.000 maraka. Ovim nacrtom budžeta taj dio je smanjen za nekih 150.000 i u toj varijanti mi dolazimo u problem. Prvo, da ne možemo da završimo ugovorene, znači poslove sa izvođačima koji smo dogovorili, to je jedan problem, a drugi problem je ako taj dio prevaziđemo na neki način, dolazimo na to da se sugeriše da jedan dio faktički rečeno jedno košenje koje radimo u dva puta, znači na prostoru hidromeracionog sistema, da jedno košenje preskočimo, što će izazvati posledice u ovako inače teškoj situaciji koja se nalazi dole na terenu. Međutim, sugestija je takva da se tako mora da bude, tako da ćemo vidjeti šta će biti u predlogu budžeta. Nacrtom rebalansa budžeta sredstva su značajno umanjena i mjesnim zajednicama na području grada Bijeljina, što će se odraziti u najvećoj mjeri na infrastrukturne projekte, čija je realizacija bila uveliko planirana. Mi trošujemo sredstva koja su predviđena u klasifikaciji jedinice za stambeno-komunalne poslove. Vi ste vidjeli tamo da je sa 3 miliona smanjeno 1 milion 700, znači to je jako velika razlika. Teško u trenutku reći koliko ćemo moći realizovati. Mi imamo neki značajni zahtjev prije svega za izgradnju vodovodnih mreža, imamo i odluke Skupštine, pa sada građani pojavili se sa nešto značajnim obimom zahtjeva s obzirom da je vodovodna mreža prioritet, izgradnja vodovodnih linija gdje je grad aktom Skupštine rekao da će učestvovati sa 80%, građani sa 20%. To će nam stvarati veliki problem u ovoj godini. Očekivanja građana, kako kažu predstavnici mjesnih zajednica, su ogromna u odnosu na ono što će im grad moći nakon rebalansa budžeta pružiti. Ono što je izvjesno, bit će potrebno pretrpjeti i razumjeti neminovno smanjenje kako bi se budžet tokom nekog narednog perioda ustabilio i doveo u zadovoljavajuće stanje, izričito napominju iz Gradskog odjeljenja za financije. Kako kažu u ovom odjeljenju, do nestabilnosti budžeta i deficita došlo je još 2012. godine.